Radovi na sanaciji unutrašnjosti hrama Svetog Vaznesenja Gospodnjeg za nekoliko dana trebalo bi da budu gotovi, poručuju iz crkvene opštine i dodaju da su zadovoljni tempom izgradnje hrama na Prozivci. Posle dve decenije uspešnog rada u regionu, vodeća oftalmološka ustanova kako po broju pacijenata, tako i zaposlenih, specijalna bolnica Svjetlost dobila je i svoju novosadsku adresu. Novi Sad i cijela Vojvodina i Srbija zaslužuju modernu oftalmologiju. Moderna oftalmologija znači da gotovo 99% bolesti možete riješiti u jednome danu. Predfestivalski program uoči jubilarnog 25. izdanja festivalskog evropskog filma Palić počeo je sinoć na Otvorenom univerzitetu. Subotica je domaćin prvenstva Vojvodine u plivanju za sve uzrasne kategorije. Slavine, kade, pločice i ostale keramike. Ajd svi u glas. Keramika Jovanović, bez nas nema kupatila. Može to i lepše. Bez nas nema kupatila. Kad nam treba tuš kabina, bolje ili Slavina Jovanović, keramika je prilika. Širom naše Srbije, u bilo kom salonu jedno ime piše. Keramika Jovanović iz Piliša. Kupatilski elementi, vrlo dobro. Služimo kupatilu. Keramika Jovanović inspiriše. I keramiše. Posjetite naš salon keramike u Subotici, Matije Gupca 6, telefon 024 240 840. Keramika Jovanović iz Piliša. Poštovani gledaoci, dobroveče. Ja sam Silvija Kozma, a vi pratite Infoblok Jueko televizije. Radovi na sanaciji unutrašnjosti hrama Svetog Vaznesenja Gospodnjeg za nekoliko dana trebalo bi da budu gotovi, poručuju iz crkvene opštine i dodaju da su zadovoljni tempom izgradnje hrama na Prozivci. Sveštenik Miodrag Šipka navodi da se nada da će hram posvećen Svetom Nektariju Eginskom biti do kraja godine ili početkom naredne, barem donekle u funkciji. Radovi na rekonstrukciji enterijera hrama Svetog Vaznesenja Gospodnjeg, koji su započeli u maju prošle godine, kroz nekoliko dana trebalo bi da budu završeni, nakon čega će ovaj hram u potpunosti biti obnovljen. I trenutno su u završnoj fazi radovi na samom ulasku u hram i na bivšoj palionici sveća, sada je to prodavnica. Ti radovi su relativno kratko traju, započeli su preko 10 dana, za par dana bi trebali da budu gotovi. I u tom smislu onda obnova unutrašnjosti hrama će biti završena. Čekat ćemo još negde do jeseni ove tronove koji se rade. Oni će biti vraćeni na svoje prvobitno mesto i onda će celokupan hram što se tiče njegove unutrašnjosti biti završen. Iz crkvene opštine navode da su zadovoljni brzinom izvođenja radova na izgradnji hrama na Prozivci i podsjećaju da je izgradnja započeta pre godinu dana. Toranj je već izgrađen, odnosno završena je ploča, a preostalo je da se završi kupola. Trenutno se izvode radovi na izgradnji samog hrama. Završetak hrama kao hrama u potpunosti, dakle da bude gotov, to ne možemo u ovom momentu reći, ali što se tiče same gradnje i zidanje i svega ostalog, da bi hram donekle bar mogao da služi svoje funkcije, a to nam je prevashodni cilj i želja da se osposobi bar u meri da u tom hramu može da se služi. Nadamo se da će to biti do kraja ove godine ili početkom iduće godine, dakle, ali naravno to je van naših moći i naših ljudskih procena, kako Bog da, tako će najbolje biti. Podsećamo da troškove izgradnje hrama na Prozivci snosi crkvena opština uz pomoć donacija vernika, a iz crkvene opštine navode da im je podrška vernika potrebna. Svi građani koji su u mogućnosti mogu da doniraju novac za izgradnju pravoslavnog hrama koji je posvećen Svetom Nektariju Eginskom. Godinu dana rada vlade u mandatu predsjednice vlade Ane Brnabić biće obeležena u četvrtak u našem gradu. Kako se navodi u saopštenju vlade Srbije, premijerka Brnabić posjetiće nemačku kompaniju Norma Grupa u industrijskoj zoni, proizvodni pogon kompanije koja je od početka svog poslovanja u Srbiju investirala više od 32 miliona evra i koja zapošljava više od 1200 ljudi. Zajedno sa resornim ministrima Brnabić će posjetiti hemijsko-tehnološku školu koja se trenutno renovira sredstvima koje je obezbedila vlada. Tokom dana premijerka će posjetiti apoteku Subotica gdje će se upoznati sa funkcionisanjem sistema e-recept.
Posle dve decenije uspešnog rada u regionu, vodeća oftalmološka ustanova, kako po broju pacijenata, tako i zaposlenih, specijalna bolnica Svjetlost dobila je i svoju novosadsku adresu. Zahvaljujući najsavremenijoj tehnologiji i velikom iskustvu, oftalmološki tim na čelu sa svetski poznatim stručnjakom, profesorom Nikicom Gabrićem, pacijentima će u klinici Svjetlost omogućiti da reše najzahtevnije probleme iz oblasti oboljenja vida. Nakon Zagreba, gde se nalazi matična ustanova prve privatne univerzitetske klinike Splita, Sarajeva, Banja Luke i Budve, u Novom Sadu na adresi Bulevar Oslobođenja 18, od sada je pacijentima dostupna moderna oftalmologija. Te pacijenti iz ovog dela Srbije više neće morati zbog najzahtevnijih intervencija da odlaze u velike evropske centre. Potpuno bezbedno i bezbolno, prema rečima profesora Gabrića, čak 99% problema u oftalmologiji moguće je rešiti za samo jedan dan. Klinika Svjetlost je najveća ustanova na cijelom prostoru bivše Jugoslavije. Ima 7 svojih klinika, preko 200 zaposlenih, preko 50 doktora koji samo rade u Svjetlosti, od čega sam najviše ponosan da su to mladi ljudi koji su željni znanja, akcije i novih izazova. Znači, Novi Sad i cijela Vojvodina i Srbija zaslužuju modernu oftalmologiju. Moderna oftalmologija znači da gotovo 99% bolesti možete riješiti u jednome danu, u dnevnoj bolnici ili u jednodnevnoj kirurgiji. Za to je potrebna vrhunski prostor i oprema, a iznad svega najvažniji su ljudi. Ovdje smo pronašli naše partnere, mlade doktore koje smo educirali tokom proteklih godina u Zagrebu, u Sarajevu i nekim drugim gradovima, koji su nam se pridružili u našem poslu. I u ovih 3 mjeseca smo napravili fantastičan rezultat, operirali smo preko 300 operacija, što za početak je izvanredan rezultat. Kvalitet zdravstvenih usluga u klinici Svjetlost garantuje 45 vrhunskih oftalmologa sa iskustvom od 125.000 izvedenih intervencija iz svih oblasti oftalmologije. Uz visoko obučene kadrove i najsavremeniju dijagnostičku i terapijsku tehnologiju, gotovo sve očne bolesti, osim genetskih, moguće otkloniti ili bar usporiti, što se pre deceniju nije moglo ni zamisliti. Zahvaljujući razvoju nauke, fizike, drugih disciplina koje su se razvile, danas se na oku mogu napraviti čudesne operacije koje prije 10, 15 ili 20 godina nisu bile moguće. Dakle, danas smo, zahvaljujući modernoj medicini, u stanju otkloniti gotovo sve bolesti, osim genetskih, a to nam pomažu različiti dijagnostički aparati, različiti aparati terapijski, kao što su laseri, ultrazvukovi itd. Dakle, danas, kada smo dio modernog svijeta, mi imamo pristup toj svjetskoj tehnologiji. Kao prva privatna univerzitetska klinika, Klinika Svjetlost u Hrvatskoj je osnovana 1998. godine. Usluge je do sada koristilo više od 350.000 pacijenata. Klinika Svjetlost dobitnik je brojnih priznanja poput Evropske prestižne nagrade za najbolju regionalnu bolnicu, zatim za najbolje izvedene, najkompleksnije zahvate uživo, kao i priznanje za kvalitet. Tokom prošle nedelje na području policijske uprave u Subotici dogodilo se 7 saobraćajnih nezgoda. U 5 saobraćajnih nezgoda 2 osobe su teže povređene i 7 osoba je lakše povređeno, dok je u 2 saobraćajne nezgode pričinjena samo materijalna šteta. Policija je podnela 20 zahteva za pokretanje prekršajnog postupka, izdata su 373 prekršajna naloga i saobraćaj je isključeno 6 vozača, od kojih je za 2 vozača određena mera zadržavanja zbog teške ili potpune alkoholizacije. Pripadnici odeljenja za vanredne situacije u Subotici imali su 33 intervencije. Kada krećemo na putovanje, najbolje bi bilo da su nam pri ruci lekovi koji mogu da nam olakšaju najčešće tegobe koje se javljaju tokom putovanja i na samom odmoru. Lekari savjetuju da u putnoj apoteci ponesemo analgetike, antipiretike, probiotike, a hronični bolesnici obavezno moraju poneti svoju kompletnu terapiju. Sezona godišnjih odmora je počela, a najvažnije pri polasku na put je dobra organizacija, bilo da putujemo autobusom, avionom ili automobilom. Kako bi nam putovanje i sam boravak na željenoj destinaciji protekli bezbrižno, savjetuje se da ponesemo najosnovnije lekove. Sugrađani sa kojima smo razgovarali ne polaze na put bez lekova za koje znaju da im mogu zatrebati.
Pa najčešće ponesem probiotike i analgetike, to je ono što je obavezno. Dobro, imamo te flastere, jeli, ukoliko dođe do nekih takvih povreda, ali zavisi od okolnosti, eto, i gde putujemo. Kad se negdje ide na put, onda uglavnom tablete protiv mučnine, aspirin, možda kafetin i tako, ono nešto najosnovnije što se može, hanzaplast i tako. Pa uglavnom za protiv bolova i tako neki probiotik i uglavnom tako nešto. Lekari savjetuju da hronični bolesnici obavezno ponesu kompletnu terapiju na odmor, a svi ostali trebalo bi u putnu apoteku da spakuju analgetike, antipiretike, sredstva za zaštitu kože od sunca, a svi oni koji su osjetljiviji na promjenu sredine i način ishrane trebalo bi da ponesu i probiotike. Svakako bi u putnoj apoteci trebalo da se nađe i pribor za prvu pomoć, kao i sredstvo za zaštitu od insekata. Možemo da ponesemo, na primjer, sredstvo protiv mučnine ukoliko nam se pojavljuje takav osjećaj, takav simptom u prevoznom sredstvu. Zatim je korisno poneti nekakav analgetik ukoliko znamo da možda češće imamo glavobolju ili tome slično. Ukoliko su manja deca sa nama, onda jedan blagi neutralni i analgetik i antipiretik, dakle nešto što će oboriti eventualno povišenu telesnu temperaturu i da vodimo račun na celo vrijeme našeg odmora, koju hranu uzimamo, gdje kupujemo tu hranu da bi ona bila zdravstveno ispravna i na koji način uzimamo vodu. Na odmor bi trebalo poneti i zdravstvenu knjižicu, a kada stignemo na odredište trebalo bi da saznamo gdje se nalazi ambulanta i apoteka kako bismo u slučaju nužde mogli brzo da reagujemo. Petodnevni dečiji kamp igre i slobode pod nazivom Kreativno leto biće održano 9. do 13. jula u dvorištu Visoke škole strukovnih studija za obrazovanje vaspitača. Program je prilagođen deci od 5 do 10 godina, a radionice će se održavati 5 dana od 9 do 16 časova. Organizatori navode da je program za mlade Subotičane osmišljen tako da im pruža mogućnost da raspust provedu aktivno i kreativno, te vreme provedu u igri, učenju i druženju sa vršnjacima. Posebno mesto u programu zauzeće ekološke aktivnosti koje doprinose očuvanju planete te podstiču na reciklažu. O načinu prijave i detaljnijim informacijama zainteresovani se mogu informisati na broj telefona 064 316 0872 ili putem mail adrese prmarketing@vsovsu.rs. Dakle, organizovat ćemo veliki broj likovnih, nutricionističkih, muzičkih, glumačkih radionica i sportskih radionica. Te radionice vodit će predavači visoke škole uz pomoć i podršku studenata, a osmišljen je i prateći program koji podstiče čitanje, razvoj kritičkog mišljenja, razgovor na različite teme, a imat ćemo i projekciju različitih filmova domaćih, animiranih i igranih, koje inače deca nemaju prilike da vide na televiziji ili u bioskopu. Sutra sa početkom u 19 časova u svečanoj većnici Gradske kuće održat će se posljednja u nizu tribina u organizaciji okruglog stola Bog i deca Avramova. Gost predavač će biti Sead Efša Ćirović, koordinator za Beograd i Vojvodinu Mešihata islamske zajednice u Srbiji i zaslanik muftije dr. Melvuda Dudića. Predfestivalski program uoči jubilarnog 25. izdanja festivala Evropskog filma Palić počeo je sinoć na Otvorenom univerzitetu. Program Best of Europe prikazuje 5 evropskih ostvarenja koja su obeležila prethodnu godinu u bioskopu Eurocinema na Otvorenom univerzitetu svakog dana od 19 časova do subote. U subotu u 21.30 počinje i program na Gradskom trgu Palićki pobednici na trgu. Publika će imati priliku da pogleda 5 filmskih ostvarenja, dobitnika Zlatnog tornja za najbolji film. U bioskopu Eurocinema ulaz je 200 dinara, dok je festivalski program na trgu besplatan. Jubilarni 25. festival Evropskog filma Palić biće održan od 14. do 20. jula na Paliću i u Subotici. Kao i prethodnih godina, sam predfestivalski program počinjemo selekcijom Best of Europe. Ideja ove selekcije je da prikažemo našim sugrađanima 7 najboljih evropskih kinematografskih ostvarenja koji su ušli u bioskopsku distribuciju u prethodnih godinu dana. Drugi program kojim najavljujemo Palićki filmski festival je program Klasici na trgu, koje smo ove godine malo preformulisali i predstavljamo Palićke pobednike na trgu. Znači, subotička publika će na cenu
centralnom gradskom trgu na jednom otvorenom bioskopu imati priliku da pogleda pet nagrađenih filmova od pet prošlih izdanja Palićkog filmskog festivala. Program počinje u 21:30 i očekujemo sve naše sugrađane. Na letnjoj pozornici na Paliću u subotu je izvedena predstava Šta me snađe, u kojoj je glumica Anđelka Prpić tumačila lik bankarke Jovanke Joke Jakovljević. Tekst za komediju je napisao Nebojša Romčević, a režiser je bio Branko Đurić Đura. Građani sa kojima smo razgovarali pohvalili su predstavu i istakli da su od glumice koji su navikli da gledaju u seriji Andrija i Anđelka očekivali upravo ovakvo izvođenje koje ih je zabavilo, nasmjelo, ali i navelo na razmišljanje. Moralna dilema sa kojom se suočava bankarka Joka je prema rečima publike aktuelna u modernom vremenu. Dopala mi se, odlična je predstava i vredi je pogledati. Upečatljiva je. Ona je baš zna da digne masu i odlično, mnogo je bolje uživa nego na televiziji. Predstava je fenomenalna, jako smo se puno smejali, bilo nam je jako lepo i zabavno. Predstava je bila odlična i nekako smatram da bi samo Anđelka i mogla ovo sve da iznese, kako je iznela i svaka je čast, jedna od mojih omiljenih glumica. Glumica Anđelka Prpić je prvi put izvela ovu predstavu na Paliću, a uprkos prvobitnom odlaganju predstave zbog nepovoljnih vremenskih uslova rekla je da je veoma zadovoljna odzivom publike i da joj podrška mnogo znači. Za ovu komičnu predstavu koja samo deluje jednostavno se pripremala temeljno jer se na sceni nalazi sama, a osim interakcije sa publikom tokom predstave glumica vodi dijalog sa delovima lika koji tumači putem video bima. Ako smo se spojili Nebojša Romčević, Branko Đurić Đuro, gospodin Gane Pecikoza kao producent i ja, na moju inicijativu i Ganetovu naravno, i napravili ovu predstavu koja ima zadatak da se obraća jednoj široj publici, ne onoj najužoj pozorišnoj, ali nikako da podilazi onim jeftinim trikovima za smeh ili koji aplauz više. To mi nije namera. Krenula sam od toga da želim da bude komedija, jer ja u poslednje vreme uživam da gledam komedije. Brojna publika je uživala u monodrami koja je trajala sat i po vremena, u kojoj je glumica tumačila 12 različitih strana iste osobe, pred koju je bila postavljena moralna dilema, odnosno izbor između bračne vernosti i napredovanja u karijeri. Predstava koja je prvo izvođenje imala u Mladenovcu početkom decembra prošle godine, izvedena je preko 70 puta u našoj zemlji, a glumica poručuje da se turneja nastavlja zbog veoma velikog interesovanja publike. Koncert rock opera u organizaciji preduzeća Park Palić u saradnji sa horom i orkestrom Srpskog narodnog pozorišta i novosadskim Big Bandom biće održan na letnjoj pozornici na Paliću u petak u 21 čas. Na repertuaru će se naći pop rock hitovi i filmska muzika u specifičnoj izvedbi uz preplitanje roka i opere. Publika će na koncertu imati priliku između ostalog da uživa u hitovima grupa Queen, Led Zeppelin, Pink Floyd, Tina Turner, kao i u muzici iz filma Kosa. Ovo je prvi put da izvan kuće Srpskog narodnog pozorišta izlazi ovaj projekat. On će činiti sada oko malo više od 50 ljudi na sceni. U originalno, kad mi to možemo u kući da radimo, onda je to 150 ljudi na sceni. Tu tehnički uslovi ovoliko dozvoljavaju da bi to bilo kako treba i kvalitetno. Tu su u stvari najpoznatiji rock hitovi 70-ih, 80-ih i 90-ih godina. Ima malo nešto i filmske muzike. Zbog radova na elektroenergetskom sistemu, sutra će jedan broj ulica biti privremeno isključen sa elektromreže. U Subotici od 8:15 do 12:45 povremena isključenja, ne duža od sat vremena, bit će ulicama Jug Bogdana, Banja Lučka, Palićka, Avnojska, Cvetna, Husinska, Vuka Mandušića između Bele Bartoka i Samoborske, Samoborska između Vuka Mandušića i Srednje, Eduarda Rusijana između Vuka Mandušića i Ljube Šercera i između Avnojske i Šandora Livke, Bele Bartoka između Vuka Mandušića i Ljube Šercera i brojevi 54,
4, Segedinski put broj 88 i 88 kroz A, Bokeljska između Ljubešercera i Javnojske, Ljubešercera između Bokeljske i Đevđeliske, Đevđeliska brojevi 30 i 43, Balaža Viraga između brojeva 5 i 8, Ištvana Kizura, Mihajla Pupina i Ante Parčetića između Tesline i Šantićeve, Marije Vojnić Tošinice brojevi 30 i 32, Tesline između Mihajla Pupina i Save Kovačevića, Šantićeva između Ante Parčetića i Ištvana Kizura. Od 8.30 do 13 časova povremeni isključenja ne duža od sat vremena bit će u ulicama Šandora Olaha, Bitoljska, Albert Einsteina, Galerta Perla, Belocrkvanska, Rade Končara, brojevi 22 kroz A, Trebinska broj 27 i 37 kroz A, Jakšićeva između Albert Einsteina i Trebinske, Josipa Eugena Tomića između Bečeske i Trebinske, Banijska brojevi 61 i 63, Ištvana Kizura između Josipa Kraša i Tesline, Save Kovačevića između Josipa Kraša i Belocrkvanske, Josipa Kraša između Ištvana Kizura i Banijske, Ljube Šercera između Imreja Nađa i Bele Bartoka, Pište Dankoa između broja 40 i Ljube Šercera. Subotica je domaćin prvenstva Vojvodine u plivanju za sve uzrasne kategorije. Ovo takmičenje na kojem učestvuju predstavnici oba subotička plivačka kluba Spartaka i Spartak Prozivke odvija se na bazenu u Dudovoj šumi, a naši sugrađani moći će da pozdrave i reprezentativca Srbije Andreja Barnu, koji se na upravo završenim mediteranskim igrama u Španiji okitio sa dva odličija. Na bazenu u Dudovoj šumi danas je počelo prvenstvo Vojvodine u plivanju za sve uzrasne kategorije. Organizator ovog nadmetanja je plivački klub Spartak Prozivka. Prvog takmičarskog dana nastupili su pioniri, dok će se sutra nadmetati ostale uzrasne kategorije, među kojima će biti standardni reprezentativac Srbije Andrej Barna, koji je na 18. mediteranskim igram u Španiji osvojio zlatnu i srebrnu medalju u sastavu štafeta 4x100 i 4x200 metara. Jeste, sad će plivati to vojvodinsko prvenstvo i to mi je ovo kako dobro takmiče da plivam negde to na sredini tog letnjeg ciklusa i onda mogu da se fokusiram na te neke sitnice, dođe mi kao neki trening da vidim gde se nalazim, u kakvoj sam formi, na šta da više obratim pažnju. Sada sam prijavio neke, 4 discipline sam prijavio tamo, 3 discipline su neke discipline koje uopšte ne plivam, ali malo da bi se psihički oporavio da ne prijavljam stalno iste discipline na svakom takmičenju, pa onda samo malo da bi promenio to i plivaću slow crawl da pokušam nešto što sam sada pokušao i na mediteranskim igrama, da se fokusiram malo na taj bolji završetak i da treniram to što više mogu. Novogodišnjem plivačkom šampionatu Vojvodine sutrašnji prepodnevni takmičarski program počeće u 10 časova, dok će popodnevne trke startovati u 17 sati. Zbog održavanja ovog nadmetanja, bazen u Dudovoj šumi ni sutra neće biti otvoren za građane, dok će od srede rekreativci nesmetano moći koristiti usluge ovog sportskog objekta po uobičajenom radnom vremenu. I ove godine sigurno će biti dobrih rezultata, mada je malo nezgodno, pošto su sva takmičenja obično održavaju na zatvorenim bazenima. Ove otvoreni bazen, deca uglavnom ne plivaju baš kako bi mi priželjkivali, ali ovo je jedna dobra kontrola za neko naredno takmičenje, odnosno državna prvenstva koje će doći sredinom i krajem jula za sve kategorije. U organizaciji Saveza samostalnih sindikata Srbije na Zlatiboru su održane tradicionalne 23. po redu radničko-sportske igre pod nazivom Putarijada 2018. Ove godine na Putarijadi učestvovalo je preko 750 radnika iz 21. putarskog preduzeća koji su se za medalje borili u 9 sportskih disciplina u pojedinačnoj i ekipnoj konkurenciji, a prvo mesto na dvlačenju konopca ubedljivo je pripalo putarima iz Subotice. Takmičilo se 16 ekipa u takmičenju na dvlačenju konopca i mi smo ostvarili sve 4 ubedljive pobede. Ne može se reći da je konkurencija bila loša, ali jednostavno naši momci su ovaj put još jednom demonstrirali da su najjači u tom takmičenju u celoj državi. Ekipu novih i starih šampiona Srbije u nadvlačenju konopca predvodili su Milan Nakić i Dragoljub Nikutović, dok među takmičarima ima istaknutih bivših ali sadašnjih sportista koji su opravdali ulogu favorita i još jedan put su dokazali i pokazali da naš grad sportova ima i najjače sportiste među putarima Srbije.
prvo bih istakao kapitena ekipe Milana Samardžiju, dugogodišnjeg člana te ekipe koja je godinama unazad donosila razne medalje i pehare sa raznih takmičenja. Pored Milana tu su i Milan Radaković, Milanković Dragan, Reketski Lorant, Minić Aleksandar. To je bila prva petorka, a u rezervi smo bili Nena Cerovac, Enis Djombalić i moja malenkost. Fudbalerke Spartaka juče su otputovale na Zlatibor gdje će odrađivati takozvane bazične pripreme za kvalifikacije za Ligu šampiona koje su na programu od 7. do 13. avgusta u Crnoj Gori. Kako saznemo od rukovodilaca subotičkog superligaša, šampionke Srbije sada su kompletirale ekipu pošto su im se pridružile i igračice koje su zbog reprezentativnih obaveza imale produženi odmor. U dobrom raspoloženju golubice su već odradile prvi trening, a povratak u Suboticu planiran je za 12. jul. Za razliku od fudbalerki koje su tek startovale sa pripremama na Zlatiboru, fudbaleri Spartaka počeli su da pakuju kofere jer završavaju svoj desetodnevni visinski trenažni proces na ovoj našoj poznatoj planinskoj lepotici. Pre povratka u Suboticu, drugi tim Plavih golubova odigrao je prijateljsku utakmicu protiv rezervne ekipe Lučanske mladosti. Po kišovitom vremenu meč je završen bez pobednika 1:1, a gol za fudbalere Spartaka postigao je Samuel Afu u 10. minutu, dok je mladost izjednačila rezultat u 72. minutu lob udarcem Obrenovića. Proteklog vikenda u Budimpešti održan je 104. derbi Mađarske za kasače na kojem su Subotičani osvojili prva tri mesta. Na distanci od 2500 metara prvo na cilj stiglo je grlo Veronika Fling, trenera i vozača Veljka Mažića, koje se nalazi u vlasništvu porodice Čakanj. Druga pozicija pripala je grlu White Lady sa vozačem Dejanom Katanićem, dok je treće bilo grlo Vital RG sa trenerom i vozačem Tiborom Hajnalom. Po broju pobeda u mađarskom derbiju naš vozač Veljko Mažić izjednačio se sa mađarskim rekorderom Imreom Fazekašem, koji je do sada 6 puta triumfovao u takozvanoj trci života. Sledi vremenska prognoza. Sutra prepodne umereno oblačno, popodne pretežno sunčano vreme. Duvaće slab vetar, minimalna temperatura 16, maksimalna dnevna 27 stepeni. Zadržava se relativno povoljan uticaj biometeoroloških prilika na većinu hronično obolelih. Izvestan oprez se i dalje savjetuje srčanim bolesnicima i psihički osjetljivim osobama. Meteoropatske reakcije u formi reumatskih bolova i promenjivog raspoloženja očekuju se u južnim i zapadnim delovima zemlje. Još jednom gledamo najvažnije vesti. Radovi na sanaciji unutrašnjosti hrama Svetog Vaznesenja Gospodnjeg za nekoliko dana trebalo bi da budu gotovi, poručuju iz crkvene opštine i dodaju da su zadovoljni tempom izgradnje hrama na prozivci. Posle dve decenije uspešnog rada u regionu, vodeća oftalmološka ustanova kako po broju pacijenata, tako i zaposlenih, specijalna bolnica Svjetlost dobila je i svoju novosadsku adresu. Novi Sad i cijela Vojvodina i Srbija zaslužuju modernu oftalmologiju. Moderna oftalmologija znači da gotovo 99% bolesti možete riješiti u jednom danu. Predfestivalski program u oči jubilarnog 25. izdanja festivalskog evropskog filma Palić počeo je sinoć na Otvorenom univerzitetu. Subotica je domaćin prvenstva Vojvodine u plivanju za sve uzrasne kategorije. Bio je ovo Infoblok. Hvala na pažnji. Ostanite i dalje uz program Ju Eko televizije.